Ja sam Alen Juginović i rodom sam iz Splita gdje sam i odrastao. U Splitu sam završio medicinski fakultet, te sam za vrijeme svog studija se bavio organizacijom raznih projekata, uključujući konferencije, kongrese i humanitarne koncerte. Nakon što sam završio studij medicine u Splitu, sam se preselio u Zagreb i radio u jednoj zagrebačkoj bolnici, te sam u veljači 2020. godine postao postdoktorand na medicinskom fakultetu ovdje na Harvardu, gdje se bavim neurobiologijom spavanja. Kao student i nakon što sam završio medicinski fakultet sam radio na brojnim projektima, od kojih bih nekoliko njih istaknuo. Jedan od njih je Međunarodni kongres praktična znanja za studente koji se održavao jednom godišnje 3 do 4 dana u Splitu na medicinskom fakultetu. Cilj toga kongresa je bio studentima medicine, dentalne medicine i farmacije iz Europe i cijelog svijeta predstaviti i podučiti ih najvažnijim praktičnim znanjima koji su im potrebna za buduću karijeru. I u 3 godine što sam vodio projekt imali smo ukupno oko 2000 studenata iz 27 zemalja, 34 nacionalnosti i sa 4 kontinenta, te 6 ukupno dobitnika Nobelove nagrade. Također, osim konferencije, bavio sam se organizacijom humanitarnih koncerata gdje smo imali 1000 sudionika, gdje smo pokušali zapravo novac prikupiti za djecu i potrebite u tome određenom trenutku. I imali smo brojne estradne zvijezde iz Republike Hrvatske na koncertima i to su ovako 2 projekta koje bih definitivno istaknuo za vrijeme studija. Sada se bavim još jednim projektom koji se zove Hot Science Balloon, gdje pokušavamo napraviti globalnu virtualnu znanstvenu zajednicu, povezati znanstvenike diljem svijeta, intervjuirati Nobelovce, organizirati networking eventove, te na dnevnoj razini tu objavljujemo sažetke najnovijih znanstvenih članaka. Pa izuzetno sam zadovoljan i privilegiran što mogu biti u društvu ljudi koji su organizirali ostale brojne kvalitetne projekte, no ipak bih rekao da je moj ulazak ipak ulazak mog tima ljudi koji je bio s menom tijekom svih ovih godina i sada još uvijek radim sa tim fenomenalnim ljudima, tako da iako piše Alen Juginović, ipak bih rekao tim koji je organizirao brojne projekte. Pa najdraži projekt na kojem sam do sada radio, bih definitivno rekao da je ovaj Međunarodni kongres praktična znanja za studente, jer smo praktički iz ničega stvorili kongres bez ikakvog prijašnjeg iskustva. Na fakultetu nismo imali sličnih događaja i mi smo se odlučili jednostavno organizirati kongres i ponuditi studentima najvažnija praktična znanja. I u 3 godine pratiti razvoj projekta mi je bilo apsolutno fenomenalno i fascinantno i jedno ogromno zadovoljstvo kako smo uspjeli, rekao sam, 27 zemalja dovesti u Split, 34 nacionalnosti i 1000 studenata. Tako da, osim toga projekta bih još samo istaknuo vrlo kratko i humanitarne koncerte i to je prekrasna emocija koja ide u humanitarne koncerte kada možete pomoći ljudima kojima je pomoć najpotrebnija. Pa, kao i svaki voditelj projekta, nailazimo na brojne probleme u realizaciji naših projekata, no važno je ipak neke probleme pokušati anticipirati, jer kada anticipirate problem, onda ga je puno lakše i efikasnije. Nikad ne kažem da je lagano i nikad, ono što kažem svojim kolegama, nikad nije niti samo poslati mail, niti samo nešto napraviti, već sve zahtijeva vremena i energije da se napravi. Ali probleme na koje nailazim, koji su neočekivani i iznenadni, ipak rješavam sa timom ljudi, sa svojim najužim timom kolega koji su fenomenalni ljudi i zajednički donosimo odluku o rješavanju problema. Pa ono što bih rekao da, barem što se tiče mene, a mislim i brojnih drugih projekt menadžera, je da ne postoji jedan tipični i prosječni radni dan projekt menadžera. Naravno, ovisi u kojem sektoru se bavite projektima, a što se tiče moga sektora obrazovanja i edukacije i ovih humanitarnih koncerata koje smo radili, rekao bih da je tu najvažnije da projekt menadžer bude lider, ona osoba koja inspirira i motivira svoj tim, jer energija koju vi projicirate, bilo na pozitivna, bilo negativna, se jako brzo širi na ljude i ako vi imate tu pozitivnu energiju i svojim primjerom zaista pokažete da možete i želite nešto napraviti, ljudi će vas pratiti i projekt će definitivno uspjeti. Generalno govoreći imam jako malo slobodnog vremena, ali za to sam si sam kriv, ako mogu tako reći. Svoje vrijeme nakon što završim posao na fakultetu koji apsolutno volim raditi, posvetim ponajprije projektima kao što je Hot Science Balloon za ova znanstvena zajednica virtualna koju pokušavamo stvoriti i koju trenutačno se s njom bavimo, ili za vrijeme fakulteta svoje slobodno vrijeme sam ulagao ponajprije u projekte i sve vraćao natrag i rekao bih da niti jednom sekundu nisam to požalio, jer to je jedno prekrasno iskustvo koje sam dobio za vrijeme fakulteta i sada ovdje dok radim
znanost na Harvardu, je prekrasno imati neke projekte sa strane da se možete razvijeti u brojnim pogledima. Pa da nisam vodio projekt, ovaj kongres praktičan znanja za studente, volio bih sudjelovati u programu i izradi programa za medicinski dio kongresa, znači za izradu radionica, osmišljavanje predavanja, networking eventova za studente medicine i slično, jer ipak sam završio medicinski fakultet i mislim da relativno dobro znam ono što je potrebno studentima medicine da nauče najvažnija praktična znanja potrebna za buduću karijeru, ali mislim da će kolege najviše reći da sam ja gotovo pa stvoren za PR, kako kažu, ali nisam najsigurniji u to, ali da mogu dobro obavljati PR.